Udruženje geografa Bosne i Hercegovine, koje je na današnjoj izbornoj skupštini za predsjednika ponovno izabralo profesora doktora Murisa Spahića, u protekloj godini je radilo na razvoju i promociji profesije geografa u našoj zemlji. Predstavnici ovog udruženja su učestvovali na međunarodnim simpozijima u Bosni i Hercegovini i inostranstvu. Aktivno bavljanje udruženja svim tekućim problemima koji se tiču u Bosni i Hercegovine, ali i šire. Između ostalog, učešće i organizacija javnih tribina na aktualne probleme današnjice, kao što su, na primjer, Sutorina, zatim Pelješki most, kao što je toponimicid u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Osim toga, bavili smo se i problema organizacije seminara za geografiju u Bosni i Hercegovini, jer između ostalog se bavimo i školskom geografijom. Tokom 2017. godine su u organizaciji Udruženja geografa izdata dva broja naučnog časopisa Akta geografika u printanoj elektronskoj formi na bosanskom, hrvatskom, srpskom i engleskom jeziku.